Koalicija za Kraljevinu Srbiju će se zalagati za implementaciju Montessori programa u svim objektima predškolske ustanove Čikajova Zmaj za organizovanje besplatnih rekreativnih nastava na lokacijama Parka prirode Stara planina, za obezbeđivanje besplatnih udžbenika za sve đake pirotskih škola, kao i za otvaranje vrtića u blizini industrijske zone sa prioritetom upisa dece radnika zaposlenih u kompaniji Tigar. Također zalagaćemo se za uređivanje i opremanje zatvorenih i otvorenih sportskih objekata, školskih sala da bi profesori fizičkog vaspitanja imali uslove da rade bazične sportove u osnovnim školama. Uvešćemo obavezan sport za decu stariju od 5 godina, čime će se povećati prevencija i korekcija fizičkih deformiteta kod dece. Time će se poboljšati sportski duh kod dece školskog uzrasta, a školski sport će se podići na viši nivo. Zalagaćemo se za manje troškova u profesionalnom sportu i finansiranje sportista koji nisu rođeni na teritoriji Pirotskog okruga, a ta sredstva će se usmeriti na finansiranje sportista iz Pirotskog okruga kako bi njihov talenat došao do izražaja. Zakonom ćemo zabraniti mlađima od 16 godina da borave na ulici bez prisustva odrasle osobe, a organizovat ćemo zanimljive sadržaje i kulturne programe za taj uzrast dece. Navodi se u saopštenju Koalicije za Kraljevinu Srbiju, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Pirot je za kralja, Miloš Todosijević.